Cijenjeni gledalci radio televizije Novi Pazar, želim vam dobroveče. Počinje centralna informativna emisija Dnevnik, gdje ćemo pogledati najvažnije događaje i vijesti dana. Na samom početku, kratak sadržaj ove informativne emisije. Gradonačelnik Novog Pazara Mihat Biševac prisustvovao u Beogradu finalnom programu Swiss Pro pokretači promjena. Uručena plaketa za unapređenje dobrog upravljanja socijalne uključenosti i rodne ravnopravnosti. Novopazarski dom zdravlja dobio terensko vozilo za preventivne preglede u okviru projekta prekogranične saradnje Important, unapređenje reproduktivnog zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori. U Novom Pazaru počelo obilježavanje Evropske nedjelje mobilnosti koja traje do 22. septembra. Fudbaleri Novog Pazara gostuju Kolubari u utakmici 12. kola Superlige Srbije bez Lončara na Kolubaru. U danima vikenda oblačno i kišovito, u nedjelju osjetno hladnije sa temperaturom oko 18 stepeni. Novo u vašem gradu, Galerija Podova, u blizini Centra za socijalni rad i ideje. Nudimo vam široku ponudu parketa, laminata, tepiha, tepisona i vinila, kao i dekoracije i kućnog tekstila. U toku su popusti do 20%. Nudimo vam i mogućnost plaćanja na 12 rata bez kamate. Obezbeđujemo prevoz kupljene robe na kućnu adresu, kao i profesionalnu gradnju. Za sve naše kupce obezbeđen je dovoljan broj parking mesta ispred prodavnice. Dobrodošli u Galeriju Podova. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prisustvovao je u Beogradu u finalnom programu Swiss Pro, organizovanom pod sloganom Pokretači promjena. Prezentovani su rezultati programa Podrška vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti Swiss Pro, koji je uz podršku vlade Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije sprovela kancelarija UNOPS u Srbiji u partnerstvu sa stalnom konferencijom gradova i opština u periodu od 2018. do 2022. godine. Grad Novi Pazar je jedna od lokalnih samouprava obuhvaćenih programom kojima su uručene plakete za doprinos unapređenju dobrog upravljanja socijalne uključenosti i rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou. U okviru projekta prekogranične saradnje pod nazivom Important, unapređenje reproduktivnog zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori, Novopazarski dom zdravlja dobio je novo vozilo za obavljanje preventivnih pregleda na terenu. Nosioci projekta, koji se realizuje od decembra prošle godine na konferenciji za novinare, istakli su značaj preventivnih pregleda i poručili građanima da više vode računa o reproduktivnom zdravlju. Ovo je terensko vozilo koje je Novopazarski dom zdravlja dobio od Evropske unije u okviru projekta prekogranične saradnje. Terensko vozilo koristit će zdravstvenim radnicima za obavljanje preventivnih pregleda, prvenstveno žena na terenu koji pokriva Novopazarski dom zdravlja. Projektom je predviđeno 250 takvih pregleda. Načelnica službe za zdravstvenu zaštitu žena, doktorka Mirsada Ličina, rekla je na konferenciji za novinare da je do sada obavljeno 70 terenskih pregleda. Ističe da će se uz novo vozilo i opremu koja tek treba da stigne povećati broj i kvalitet terenskih pregleda koji su, kako naglašava, namenjeni prvenstveno ženama kojima je dom zdravlja teže dostupan. Svi ovi pregledi se sprovode u cilju unapređenja kvaliteta i podizanja nivoa svesti ovakvih grupacija žena o značaju preventivnih pregleda, o unapređenju kvaliteta života, poboljšanju stilova života, a sve to u cilju podizanja nivoa svesti o značaju očuvanja reproduktivnog zdravlja i unapređenju
ovog zdravlja uopšte kod žena i kod osetljivih populacija žena koje žive u ovakvim područjima. Znači, akcenat se stavlja na žene koje ne mogu dolaziti, kojima je dom zdravlja teško dostupan i koje zbog eventualne invalidnosti ne mogu doći lekaru kao žene koje su bez ovih smetnji koje žive u gradskom području. U okviru projekta prekogranične saradnje između Srbije i Crne Gore planirana je nabavka medicinske opreme kojom će se u značajnoj meri unaprediti kvalitet preventivnih pregleda na terenu. U okviru ovog programa mi želimo da istaknemo nekoliko glavnih aktivnosti. To su preventivni pregledi, to su nabavka opreme, pre svega jednog vozila koje je potrebno za terenski rad, obilazak nekih ruralnih područja, onda mobilnih ultrazvukova, statičnih ultrazvukova, dobit ćemo i dva seta, odnosno dva ginekološka stola sa dva seta opreme. Pomoćnik direktora Doma zdravlja za finansijske poslove naglašava da je realizacija ovog važnog projekta omogućena u najvećoj meri zahvaljujući sredstvima Evropske unije i vlada Srbije i Crne Gore. Sam projekat koji pokriva Republiku Crnu Goru i Republiku Srbiju iznosi 352.000 evra, od čega Evropska unija finansira 250.000 evra, to su značajna sredstva. Pošto smo mi iz Republike Srbije, evo taj podatak što se tiče samo Republike Srbije, on je znači 124.000 evra vrijednost samog projekta, a Evropska unija donira preko 105.000 evra. Naravno, iz tih sredstava je nabavljeno i kupljeno vozilo za terenski rad prilikom ovih projektnih aktivnosti. Njegova vrijednost je 1.626.000 dinara, nekdo preko 13.500 evra. Zahvalivši donatorima iz Evropske unije i vladi Srbije, koordinator projekta pozvao je sve građane, prvenstveno građanke sa ovih prostora, da nađu vremena za preventivne preglede. Pozvao bih ovom prilikom sve naše majke, sestre, komšinice, prijateljice, sve one žene koje žive na području Novog Pazara, Tutina, Sjenice, ali svih ovih opština koje su obuhvaćene projektom, a to su u Republici Srbiji, pored Novog Pazara, Tutina, Sjenice, Prijepolje, Priboj, Nova Varoš, Vrnjačka Banja, Raška, da dođu na preventivne preglede i, kako naš slogan glasi, spreči, odnosno nađi vremena, spreči i izleči na kraju krajeva, odnosno živi. Projektom prekogranične saradnje, koji ima cilj unapređenje kvaliteta i dostupnosti usluga u oblasti reproduktivnog zdravlja, planirana su i edukativna predavanja u seoskim ambulantama, kao i anketa o zdravstvenim navikama stanovništva na terenu, kako bi buduća strategija u realizaciji prevencije opakih bolesti na ovim prostorima bila što uspešnija. Ovogodišnja tema Evropske nedjelje mobilnosti je bolja povezanost, praćena sloganom Krećimo se kvalitetnije. Prve aktivnosti bilježimo u osnovnoj školi Stefan Nemanja. Učenicima su podijeljene bojanke, održano je i predavanje. Grad Novi Pazar je i ove godine učesnik u realizaciji Evropske nedjelje mobilnosti, manifestacije koja se održava od 16. do 22. septembra, a čiji je osnivač i pokrovitelj Evropska komisija. I mi smo danas ovde da deci prosto ukažemo na značaj kretanja, na značaj njihove fizičke aktivnosti i na tome da treba podržati svaku aktivnost, a naročito ove koje su na svetskom nivou. Kad ste danas razgovarali sa njima, šta mislite, šta ćete čuti kasnije kada završim sve ove radove? Pa nadam se da će onako u ovom stilu odrecitovati neke pesmice i da ćemo nakon bojanja bojanke, a ako ne bude kiše, jednu šetnju na rekreacionom centru obaviti i vratiti se u školske prostorije. U svaki pozitivan projekat mi sa rado uključujemo. Želimo da naši učenici steknu navike koje su dobre za njihovo zdravlje, jer na kraju krajeva zdravlje je ono što je najbitnije u životu. Današnja akcija obuhvatit će učenike trećeg razreda i nadamo se da će oni znanja koje su ovdje usvojili preneti na ostale učenike naše škole. Jer inače kroz nastavu deca slušaju o mobilnosti, o tome koliko je važno kretati se? Uvek školsku godinu počinjemo jednim malim časom o značaju zdrave ishrane, o značaju kretanja, o vožnji bicikla, o takođe bezbednosti u saobraćaju. To je vrlo bitno.
učenici moraju znati da se sačuvaju i da žive zdravo. Iskoristila bih ovu priliku da pozovem naše građane da učestvuju u drugim aktivnostima koje će biti organizovane od današnjeg dana u ovoj školi. Od 16. do 22. traje Evropska nedelja mobilnosti. Pozvala bih građane da učestvuju u nedelju od 11 časova od Žitnog trga. Organizuje se biciklejada kao jedan od događaja za obeležavanje ovog događaja. Zatim imamo u ponedeljak od 1 sat šetnju, koja će se takođe organizovati od našeg Žitnog trga, i imat ćemo u toku naredne nedelje posete još u dve škole, kao i zaključno sa 22. septembrom, koji će biti dan bez automobila. Osim toga što je bitno da obeležimo samu mobilnost i da ukažemo na značaj kvalitetnije kretanja, a to je nemotorizovani način kretanja, ova kampanja je značajna zbog promocije, osim zdravog života, i promocije zaštite životne sredine. U produkciji udruženja stvaralaca filma Novi Pazar u novembru će biti sniman igrani film Operacija Kerber u saradnji sa rediteljkom Brankom Bešević-Gajić, kao i mnogim priznatim glumcima. Ovo je prvi igrani film koji se snima u Novom Pazaru, a ovu ideju udruženja stvaralaca filma Novi Pazar podržali su donatori iz inostranstva. Pisac scenarije Novopazarac Emir Hajd Hamidović. Možeš li mi reći ko vam je onaj čovjek s maskom? On je pesticid. Antivirus zove vaše štetočine. On samo vada efikasno i bezgranično. Zaista to što su oni uradili, to je za svaku pohvalu, jer to je jedna izuzetno mlada ekipa koja zapravo snima prvi film, zapravo u produkciji udruženja stvaralaca mladih iz Novog Pazara. Tako da mi je čast, eto, što su prepoznali film kao nešto što ih veoma interesuje i što su napisali izvanredan scenarijo, tako da mislim da zavređuje svaku pažnju i želim da radim zapravo ovaj film. Moram da kažem, da spomenem Mirzeta Jukovića, zapravo Mikija Jukovića, nemačkog glumca, zapravo koji je poreklom iz Novog Pazara i koji je zapravo ovde bio letos. Zapravo možemo se da kažemo. Za ideju i odmah prihvatio da bude deo nje. Jeste, tako. I onda me on kontaktirao i rekao: imam nešto za tebe, mislim da će da odgovara tvom senzibilitetu. U pitanju je zapravo jedan thriller s elementima akcije i mislim da će to baš da ti se svidi, tako da sam ja onako sa zadovoljstvom pročitala scenarijo i na prvu sam zapravo pristala, i sada je tu naravno ekipa koja je ušla u projekat iz Beograda. Snimanje počinje zapravo, kako smo rekli, snimanje počinje 10. novembra i zapravo snimaće se pretežno u Sandžaku, zapravo to znači glavne lokacije su zapravo u Novom Pazaru, na Pešteru i zapravo posle toga, da, u Tutinu takođe snimamo, i posle toga se selimo zapravo za Beograd i tamo znači završavamo naše snimanje. Što se tiče ove domaće, da kažem, u zemlji Srbiji, što će se snimati, i naravno posle toga idemo u Prag, zapravo u Pragu su isto i za to im svaka, mislim, ono, svaka im čast što su uspjeli da dobiju sve te dozvole i mislim, to treba doći pre svega do toga. Nova maksimalna cijena evrodizela na pumpama je 216 dinara, dok benzin košta od danas 174 dinara, objavilo je Ministarstvo trgovine. U odnosu na prethodnu nedjelju, benzin je jeftiniji za 3 dinara, dok je cijena dizela niža za dinar i po. Nove cijene će biti na snazi do petka 23. septembra u 15 časova.
U dnevniku i najvažnije vijesti svijeta sporta, Miljan Minić ih donosi. Miljane, dobroveče. Dobroveče. Govorimo o fudbalu, najvažnijoj, neću reći sporednoj stvari na svijetu, ali i dalje najaktuelnijoj temi u Novom Pazaru kada je sportski kolektiv neki u pitanju. Novi Pazar gostuje Kolubari, u ponedjeljak će se igrati taj meč. Može li Novi Pazar da nastavi tamo gdje ga je Crvena zvezda zaustavila onim porazom na gradskom stadionu? U Plavom taboru veruju da može, iako respektuju ono što Kolubara zna, pre svega kao domaćin. Neki timovi su se i tekako uverili u to ove sezone, pre svega mislim tu na Čukarički. Futboleri Novog Pazara gostuju, dakle, Kolubari u meču 12. kola Mozart Bet Super Lige Srbije. Meč u Lazarevcu zakazan je za ponedeljak od 17 časova. Trener Pazaraca Vladimir Gaćinović kaže da je pristup isti kao i pre utakmice sa Crvenom zvezdom i da nije nosio teret zbog 7 vezanih pobjeda u elitnom takmičenju. Nosite teret kad ste negdje pri dnu, ali kad ste gore pri vrhu, onda je taj teret onako slatka muka i puno ga je lakše nositi nego kad nosite negdje gdje vam gori onako pod noktima. Mislim da smo se onako dosta dobro nosili, čak smo i s jednim velikim optimizmom ušli u ovu utakmicu s Crvenom zvijezdom. I mogu da kažem da ovi nekoliko dana zaista onako u jednoj dobroj atmosferi treniramo, bez obzira što nismo ostvarili uspjeh protiv Crvene zvijezde. Gledamo to sa te strane da objektivno je bilo više za ne očekivati nego očekivati da triumfujemo u toj utakmici. Bili smo blizu nekog neriješenog rezultata, možda smo ga i zaslužili, ali splet nekih okolnosti učinio da jednostavno nismo uspjeli da izdržimo do kraja. Zadovoljan je jer su se u potpunosti oporavili Andrija Majdevac, Bojica Nikčević i Milan Joksimović, koji su protiv Crvene zvezde nastupili pod virozom, kao i na tom meču zbog temperature odsutni Miloš Mijić. Gaćinović veruje da bi s Mijićem njegov tim rezultatski bolje prošao protiv Crveno-belih. Pred put u Lazarevac muče ga kartoni Stefana Lončara. Gledamo optimistički na utakmicu protiv Kolubare. Ono što će nam sigurno predstavljati jedan veliki hendikep je izostanak kapitena Lončara. Znamo i nema potrebe trošiti riječi šta on znači, koliko doprinosi ovoj ekipi, da je lider u svakom pogledu. Međutim, nećemo se žaliti, tražit ćemo neku dobitnu kombinaciju koja može da onako odgovori zadacima. Već ovih dana smo nešto malo probali, probat ćemo i ovih narednih dana. Možda nam je dobro došlo to što se odgodila utakmica za jedan dan, za ponedeljak. Novi Pazar je treći na tabeli sa 21 bodom, dok je Kolubara na osmom mjestu ima 15 bodova. Jedna ekipa koja igra jako dobro na svom terenu, jedna ekipa dobro organizovana, disciplinovana, onako malo specifična, dobro vođena pod rukom ovoga Švabe Đurđevića, i mislim da specifična istog razloga što onako dosta daje, ali dosta i prima golova. Međutim, mislim da gledamo onako uvijek, kažem vam, sebe, da nađemo neki optimalan sastav koji će moći na pravi način da se suprotstavi njima. Izdvojio je ofanzivni trio Kolubare koji čine Miloš Đokić, Ante Vukušić i Miloš Filipović. Napadački orijentisana ekipa, bez obzira što igraju u formaciji 3-4-3, a i brane sa 5, igra 5-4-1, onako dosta su u toj srednjoj i niskoj zoni, ali kažem vam, već imali smo dosta dosad sličnih iskustava ekipa s kojima smo igrali u istoj formaciji, tako da nam to neće predstavljati problem ako mi izađemo u pravom ritmu kako treba da izađemo. Tako da, kažem, bez obzira na izostanak Lončara, mi imamo svoje ambicije i nadam se da ćemo naći onako neki recept kako da se suprotstavimo jednoj dobroj ekipi Kolubare. Kolubara i Novi Pazar igraju u ponedeljak od 17 časova na stadionu u Lazarevcu. Atletičari Novog Pazara, Sajma Murić, Meira Mehmedović i Kabir Ziljkić predstavljaće reprezentaciju Srbije na uličnoj trci u italijanskom Modercu. Murić i Ziljkić nastupit će kod juniorki na 5 km, dok je Ziljkić prijavljen za trku juniora na dvostruko dužoj deonici. Osim toga, Nikola Mijailović će istog dana u Aranđelovcu trčati 10 km u okviru prvenstva Srbije na putu, dakle u subotu. A u subotu i nedelju sledi starije pionirsko finale Kupa Srbije u Sremskoj Mitrovici, gde pravo učešće izborilo 8 Novopazaraca. To su Holdin Ćao, Samet Hadžić i Kajt Koca na 800 i 2000 metara, Elmin Ukić na 800 metara, Hamza Ziljkić i Marko Glišović u skoku u dalj, Boris Belovica u bacanju koplja i bacanju kladiva, Ešat Tahirović u trkama na 800 i 1500 metara.
Zbog radova na državnom putu Aljinović i Sjenica Novi Pazar na dionici kroz selo Štavalj sutra će u periodu od 7 do 16 časova biti obustavljen saobraćaj u punoj širini kolovoza, obavještavaju iz preduzeća Novi Pazar Put. Tokom obustave, svi učesnici u saobraćaju dužni su poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju, instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača. Alternativni putni pravac je Duga Poljana, Karajukića Bunari i Raždaginja. Stigli smo do kraja dnevnika, cijenjeni gledaoci, ali na kraju dnevnika informacije o vremenu. U subotu oblačno s kišom i pljuskovima sa grmljavinom, padavine će se intenzivirati uveče i u toku noći. U nedjelju pad temperature uz postepeni prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Maksimalna temperatura u subotu tokom dana do 23 stepena, a u nedjelju osjetno hladnije i to oko 18 stepeni maksimalna dnevna temperatura u Novom Pazaru, najavljuju meteorolozi. Ovim informacijama dnevnik smo završili. Još jednom se podsjećamo najvažnijih vijesti i događaja dana. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac prisustvovao u Beogradu finalnom programu Swiss Pro pokretači promjena. Uručena plaketa za unapređenje dobrog upravljanja socijalne uključenosti i rodne ravnopravnosti. Novopazarski dom zdravlja dobio terensko vozilo za preventivne preglede u okviru projekta prekogranične saradnje Important, unapređenje reproduktivnog zdravlja u Srbiji i Crnoj Gori. U Novom Pazaru počelo obilježavanje Evropske nedjelje mobilnosti koja traje do 22. septembra. Fudbaleri Novog Pazara gostuju Kolubari u utakmici 12. kola Superlige Srbije bez Lončara na Kolubaru. U danima vikenda oblačno i kišovito, u nedjelju osjetno hladnije sa temperaturom oko 18 stepeni. Opširnije o ovim, ali ostale najvažnije vijesti potražite na našem web portalu www.rtvnp.rs. Cijenjeni gledalci, u ime ekipe koja je pripremila i realizovala dnevnik, informativnu emisiju vaše radio televizije Novi Pazar, zahvaljujem vam i želim prijetno večer i prijetan vikend.